najviše aktivnostima željeznice Crne Gore, planovima i linijama koje su bile zastupljene tokom ljetnje sezone, govorimo sa PR menadžerkom Jovanom Jovanović. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledaocima. Dobro jutro, Jovana, i od mene. Evo, za početak, negdje da nam kažete kako je bilo u ovom prethodnom periodu, koliko je opsluženih putnika i jeste li zadovoljni? Pa svakako, još jedna uspješna ljetnja sezona je još uvijek u jeku, još uvijek vlada veliko interesovanje putnika na svim relacijama, posebno što se tiče međunarodnog saobraćaja. O tome naravno govore i svi pokazatelji rada, statistički podaci. Konkretno u julu mjesecu imali smo oko 79.000 putnika u lokalnom saobraćaju i 32.000 u međunarodnom saobraćaju. Za prvih 7 mjeseci ove godine od prodatih karata prihodi su bili nekih 14% većih u odnosu na prethodnu godinu. Ja vas sad moram pitati jutro za početak, s obzirom na prethodnog gostova Petar Šundić, koji je jedan od glavnih organizatora Beden Festa, on je tako nekako sa radošću upravo napomenuo i saradnjom sa željeznicom, uspješnom saradnjom, gdje govori upravo o toj besplatnoj liniji na relaciji Nikšić-Podgorica, odnosno Podgorica-Nikšić. Pa zaista ove godine željeznički prevoz je sa velikim zadovoljstvom podržao 15. izdanje Beden Festa, koje, da kažem, bilo obilježeno i kampanjom Biram voz, Kul je skroz, gdje željeznički prevoz Crne Gore je zaista prepoznao tu jednu lijepu inicijativu da se ozeleni Beden Fest i mi kao, naravno, najekološki vid prevoza, dakle, voz ima najmanju emisiju ugljen dioksida i prosto najpovoljnije prevozno sredstvo kad je u pitanju zaštita životne sredine. Tako za zadovoljstvom smo se priključili ovoj kampanji i sa Beden Festom potpisali u junu memorandum o saradnji, tako da ove godine svi zainteresovani putnici će imati priliku da besplatno u saradnji sa partnerima Beden Festa putuju vozom, i to 23. avgusta, polazak u 18.30, 24. ujutro povratak iz Nikšića u 3:15 po završetku programa, i također 24. avgusta polazak u 18.30 i povratak u 3:15 ujutro. Dakle, stvarno iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve zainteresovane građane, ljubitelje dobre muzike, zabave, da iskoriste ovu sjajnu priliku i da na Beden Fest ove godine putuju upravo vozom. Ne samo što, evo, promovišemo voz kao ekološko sredstvo, nego negdje i zaista čuvamo bezvrijednost naših sugrađana, s obzirom da je poznato da su negdje ovi muzički festivali odnosno podložni, da kažemo, konzumaciji možda malo više alkohola, pa je na ovaj način zaista sigurnije da sve sugrađane dostave svoje automobile kućama i upute se osim. Upravo tako, voz je zaista bezbjedno prevozno sredstvo i drago nam je da na ovaj način doprinesemo ne samo zaštiti životne sredine, nego i bezbjednosti svih posjetilaca festivala, posebno mladim ljudima, kako i naravno donekle doprinesemo i rasterećenju i drumskog saobraćaja, potrebi da se traži parking mjesto i slično. Mislim da je zaista ovo baš jedna odlična prilika da svi građani upravo posjete Beden Fest vozom. Jovana, evo, negdje smo i u neformalnom razgovoru pomenuli to, ali vi kažete da podaci potvrđuju da je bilo veliko interesovanje građana kada govorimo o tim linijama koje su realizovane u Crnoj Gori, ali i o međunarodnim linijama. Sa što se tiče linija unutar Crne Gore, koja je ovako možda u tom prethodnom periodu dominirala? Gdje su naši sugrađani i opšte građani Crne Gore najviše išli? Pa željeznički saobraćaj unutrašnji u okviru Crne Gore odvija se na relaciji Podgorica-Bar Podgorica, Podgorica-Nikšić-Podgorica i Bar Bijelo Polje-Bar, i mi tu svakodnevno tokom cijele godine imamo po 3 polaska na relaciji Bar Bijelo Polje-Bar, po 5 polazaka na relaciji Podgorica-Nikšić-Podgorica i 10 na relaciji Podgorica-Bar Podgorica. Najveće interesovanje tokom ljetnje sezone, naravno, međunarodni prevoz je veoma, da kažemo, tražen, mnogo ljudi odluči da upravo na taj način dođe u Crnu Goru vozom i da s jedne strane uživaju tim lijepim predjelima kroz koje prolazi pruga Beograd-Bar, naravno i povoljnim cijenama prevoza, mogućnošću da u noćnom vozu čak i svoj automobil stave na voz, što također predstavlja još jednu povoljnost. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, ljetnjoj
sezoni mi imamo noćni voz koji se obraća na relaciji Bar Beograd Bar s polaskom u 19.35 iz Bara, a tokom ljetnje sezone u periodu od 15. juna do 15. na 16. september imamo i dnevni voz i ove godine postojala je mogućnost putovanja, odnosno još uvijek postoji, od Bara do Novog Sada upravo dnevnim vozom. Što se tiče lokalnog saobraćaja, najveće interesovanje, odnosno najveći dio prevezenih putnika je na relaciji Podgorica-Bar-Podgorica. U ljetnjoj sezoni, naravno, veliki broj građana odluči se da ode u Sutomore ili u Bar na kupanje vozom, upravo da izbjegne i gužve u drumskom saobraćaju, a i cijene su zaista povoljne. Međutim, je relacija Podgorica-Nikšić-Podgorica je također veoma zastupljena i interesovanje za ovu relaciju se nekako konstantno povećava i za prvih 6 mjeseci ove godine na relaciji Podgorica-Nikšić-Podgorica imali smo neki 66.000 putnika, što znači negdje u prosjeku oko 11.000 putnika na mjesečnom nivou. Nešto manje na relaciji Nikšić-Bar, a posebno na relaciji Podgorica-Nikšić-Podgorica. Zaista je vas prepoznat kao jedno sredstvo koje to, kažemo, je bezbjedno ili negdje, i govorimo o niskim cijenama. Od uvijek su cijene vozom bile onako prilično niske i pristupačne svim našim građanima. Koje su cijene to trenutno? Jesu li se možda negdje mijenjale u prethodnom periodu ili su one, da kažemo, od nove godine ili možda prije nove godine? Cijene u željezničkom saobraćaju su, da kažem, na istom nivou kao i u prethodnom periodu, dakle od neke 2008. godine te cijene su iste. U izradi je nova tarifa, ali u ovom redu vožnje ona još uvijek, dakle još uvijek su cijene identične. Izmjene je bilo prošle godine, samo mali korekcija u cijenama karata u međunarodnom saobraćaju. Sve ostale cijene su na istom nivou i zaista su veoma povoljne, da kažemo, i simbolične. Primjer radi, cijena vozne karte na relaciji Podgorica Bar u jednom pravcu je svega 2,30 €, dok recimo na relaciji Podgorica Nikšić Podgorica i dalje važe promocijene karata, dakle svega 1,5 € treba izdvojiti ukoliko vozom putujete iz Podgorice za Nikšić ili Nikšića za Podgoricu. Da. Evo, uskoro nam se bliži nova školska godina, svakako nova godina i za studente. Da li će ove godine biti organizovani popusti za njih i kako funkcioniše uopšte sam način plaćanja kada govorimo i osnovcima, srednjoškolcima, ali i visokoškolcima? Pa svakako željeznički prevoz nudi veliki broj povoljnosti, povlastica za sve kategorije putnika. Naravno, tu su prepoznati i đaci i studenti. Mi imamo 50% popusta za đačke i za studentske karte. Također, još jedan veoma aktuelan popust je sa Evropskom omladinskom karticom, EICA karticom, koja nudi 50% popusta na svim relacijama unutar Crne Gore. To je za sve mlade od 13 do 29 godina i to je također još jedna baš lijepa povoljnost i popust koji mladi ljudi veoma koriste kad je u pitanju prevoz željeznicom. Pored toga mi imamo i, da kažemo, povoljne i mjesečne karte, mogućnost kupovine godišnjih karata, popuste na grupe i sl. Jesu li ovi vozovi u dobrom stanju? Koliko ste zadovoljni? Pa svakako vozovi, poznato je da su vozovi, da kažemo, neke značajne prosječne starosti, međutim zaista se velika pažnja poklanja održavanju, redovnom održavanju vozova, shodno svim pravilima, procedurama i propisima. Oni konstantno prolaze kroz niz različitih pregleda i na dnevnom i na nekom, da kažem, dužem nivou, sve zavisno od vremenu eksploatacije ili broja pređenih kilometara, tako da iako se nekad desi, da kažem, neki kvar ili slično, obično su to neki manji problemi koji se tokom istog dana otklone u radionicama, tako da naravno nova vozna sredstva bi dodatno doprinijela poboljšanju i izgleda i kvaliteta usluga, ali sa ovim sa čim željeznički prevoz raspolaže, svakako mi efikasno organizujemo postojeći red vožnje. Postoje li možda već neke najave i indikacije da ćemo imati nova vozna sredstva? Pa željeznički prevoz Crne Gore potpisao je nedavno ugovor o kreditu sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, koji je namijenjen upravo nabavci novih elektromotornih vozova. Iznos ovog kredita je 30 miliona eura i već su aktivnosti, da kažem, u toku, tako da spram interesovanja na tržištu i slično bit će sproveden tenderski postupak i tako da u nekom narednom periodu možemo očekivati upravo nove vozove na našim prugama.
Ja bih negdje iskoristila priliku kratko da spitam, s obzirom da smo dobili evo neke male primjedbe, a to je da kada je u pitanju ovaj voz na relaciji Nikšić-Podgorica, da se često neki putnici koji su dalje Lopradu, koliko sam ja dobro obavještena, prevoze je autobusom usled nekog nedostatka, da li nemogućnosti stvari stajanja na određene stanice. Je istina, dakle mi nekada kada, da kažem, postoji ili neki organizacioni problem ili eventualno neki problem sa voznim sredstvom, željeznički prevoz organizuje alternativni prevoz putnika autobusima, dakle kako bi omogućili putnicima da se nesmetano prevezu na željenoj relaciji, i taj alternativni prevoz se organizacije željezničkog prevoza i naravno po istoj cijeni uz voznu kartu putnici putuju. Naravno, postoje određene nedostaci, da kažem, kako autobusi ne mogu prići svim stajalištima na ovoj ruti, iz tog razloga se dešava nekada da na određenim stajalištima prosto autobus ne može da priđe mjestu gdje je željeznička stanica. Evo, na početku smo negdje pominjali tu promociju i saradnju sa Bedenfestom. Koliko su ovakve saradnje i promocije uopšte značajne kada je voz u pitanju? Da li se često negdje promoviše voz, eto, i među djecom, i oni su negdje imali puno puta prilike, ja sigurna sam, da li su to vrtići ili osnovne škole, da se provoze autobusom, da dožive vozom, da dožive neki poseban osjećaj za njih, sigurna sam. Pa svakako, to je, da kažemo, jedna od meni najmilijih aktivnosti koje mi sprovodimo tokom cijele godine. Imamo veliko interesovanje škola i vrtića upravo za takve edukativne ili posjete željezničkim stanicama ili vožnju vozom. Obično je to na relaciji baš prema Nikšiću. Veliki broj škola i vrtića odluči se za neki izlet u Nikšić i putovanje vozom, i tom prilikom mi se potrudimo zaista djeci da napravimo poseban ugođaj, da im objasnimo kako funkcioniše željeznički saobraćaj, odgovaramo na njihova pitanja, upoznajemo ih sa zanimanjima na željeznici i naravno uvijek skrećemo pažnju na to kako se treba bezbjedno ponašati na željezničkoj stanici u vozu, jer je to zaista važno, a i na taj način ujedno budimo i ljubav najmlađih prema ovom vidu prevoza, i zaista tokom cijele godine baš realizuje se veliki broj ovakvih posjeta. Evo, negdje ste kroz razgovor pomenuli to koja su zapravo zanimanje. Sad ono što nas interesuje jeste kakva je situacija sa ljudstvom. Da li imate dovoljno stručnog kadra koji će voditi računa o vozovima, koji će ove pomenute probleme neđe nekriće moguće maroku riješiti? Pa svakako, naravno da postoji stručnog kadra, postoje i određeni broj, da kažem, obrazovnih ustanova koje se bave školovanjem upravo ljudi za željeznička zanimanja, srednja mašinska škola iz Podgorice i slično, i mi sa njima također imamo saradnju u smislu i nekih posjeta i učenika i, da kažemo, i promocije tog vida zanimanja. Tako da svakako, naravno, uvijek je dobro ko god se odluči da se školuje za ova zanimanja, jer prosto ljudi odlaze u penziju i uvijek je neophodno mlađe kadra, ali nadamo se i sa ovom djecom koja putuju sa nama, koja posebno zanima profesija mašinovođe, to je nekako uvijek interesantno. Tako da se nadamo da će se određeni broj njih također odlučiti i za ovu profesiju. Eto, mi smo jutro zaista prokomentarisali čitav rad, ja bih rekla, negdje željeznice Crne Gore, i raduje nas to što upravo i pored tog nekog saobraćaja na tim redovnim relacijama imate i veliki broj projekata i u saradnji sa školama, vrtićima, ali i nekim kulturnim manifestacijama kakav je Bedenfest. Mi se nadamo uskoro i novim vozovima i novom stručnom kadru, a tada će sigurno biti prilike da ponovo razgovaramo istim. Jovana, hvala vam mnogo na izdvojeno vreme. Hvala i vam na pozivu. Hvala vam, Šena.